Prvo dobroveče, pa mogu da kažem da sam stvarno impresioniran ambijentom koji je večeras u Podgorici i to je sigurno pokazatelj da publika želi kvalitet da gleda i da su se uželjeli na kraju krajeva kvaliteta, a pogotovo jednog finala. Nadam se da su sve igračice budućnosti i stručni štab dobro pripremljene za ovu utakmicu. Sigurno da neće biti lako s obzirom da su suprotna ekipa Kifa sigurno ulaze sa više nekog, da kažem, samopouzdanja, baš iz razloga što nisu opterećene, puno izgubili su prvi meč, ali poznato je da igraju bolje na strani. Mislim da su to igračice budućnosti dobro prostudirale i da će ući maksimalno spremno, a ja iz sveg srca očekujem pobjedu. Naravno, ovakvi mečevi su prilično teški, znaju ekipi da se opuste, ako to sada izgleda tri razlike, ali recimo Ana Đokić je prije dvije godine u Ligi šampiona imala jedno loše iskustvo sa njenim đerom, pobjedila u Rusiji tu jednu moćnu ekipu, dva razlike, onda je Zvezda u gostima u Mađarskoj pobjedila sa 7-8 razlike i prošla u finalu. A upravo sam to i rekao, sigurno da našem rukometu razlike od 3-5 golova ne igraju nikakvu ulogu. Da se desi da Kif povede tri razlike, onda je to izjednačeno, tako da ne treba razmišljati o tome, treba početi od prvog minuta jako, kao u takmici protiv Meca, na kojoj sam isto bio prisutan i oduševio se energijom koja je vladala u tom meču od strane igračica, a ako one tako krenu i publika će to prihvatiti, tako da uspjeh neće izostati. Sada pogledajte, poštovani gledalci, ove kadrove i uživajte malo ove atmosfere iz Morače. Mislim da ambijent nikada nije bio ljepši. Mislim da je svaki naš komentar suvišan, ovo me podsjeća na utakmice košarkaškog kluba Partizan od ove sezone. Djevojke su spremne, maksimalno su pripremljene, sve su zdrave, zahvaljujući dobrom radu ljekarske službe budućnosti. Može Ačić da računa na sve igračice, to je mnogo važno jer rekao sam već u prvoj utakmici nije bilo Ana Radović, nije bilo Suzane Lazović, tako da Ana Đokić igrala 60 minuta. Ana Radović je falila u tih posljednjih 15, jer budućnost je vodila u prvom meču sa 8 razlike u 46. minutu, onda do kraja postigla samo 3 gola jer je falilo svježine. 3 beka praktično se odigrala čitav dio meča, malo je igrala Horvata, Kindle već po običaju uglavnom igra samo u odbrani. Ono što još treba reći je da Kif Veen dolazi iz lige koja je najjača u ženskom rukometu na svijetu i ove sezone izborio je plasman u taj play-off za prolaz u Ligu šampiona. I igraće najvratnije naredne sezone u Ligi šampiona zato što će se boriti za treće mjesto sa Kopenhagenom, a tri ekipe će ići iz Danske u Ligu šampiona jer je Viborg, predvođen Bojanom Popović, imaoće osvojio to takmičenje, a Kopenhagen, sa kojim Kif igra za treće mjesto, trebalo bi da se rasformira na kraju sezone. Viborg, drugi put za redom prvak Europe, Bojana Popović u finalu 14 golova, a Dankinje su uzele još jedan trofej Kupe Europske rukometne federacije. Njihov Randers, drugoplasirani tim u prvenstvu, bio je bolji od španski LDO dva meča, tako da dva trofeje idu u Dansku. Treći, nadamo se, će ostati u našoj zemlji, u Crnoj Gori. Varvari nikad brojniji, atmosfera odlična.
Nadamo se da će sve biti korektno, da neće biti nikakvog incidenta. U budućnosti je zbog upada navijača na teren protiv Meca morala da plati kaznu od 25.000 eura i dobila tu uslovnu kaznu. Tu je na ovoj utakmici specijalni posmatrač Evropske rukometne federacije, Belgijanac Dieter Konvers. Vidjet ćemo prve postave, vidjet ćemo da li će treneri nešto promijeniti. Ratko, ono što možemo reći u oči meča, gledali ste prvu utakmicu, ekipa Kipa ne igra taj klasični skandinavski rukomet, ne završavaju previše brzo akcije. Pa ne, mislim u prvoj utakmici ono što je mene, da kažem, ostavilo neki utisak je da one nisu ostavile dobar utisak, pogotovo u odbrani. A s obzirom da su to igračice koje gaje neki brz rukomet, jaku odbranu i kontru, polukontru, mislim da su igračice budućnosti dosta lako dolazile do pozicije za šut i to najviše po sredini, da tako kažem, terena. I baš će biti interesantno da vidimo hoće li se to ponoviti večeras. Odbrana sa plasterom, 5-1 u finišu utakmice, dale Dankinjama rezultat, isključili su Mariju Jovanović iz igre. Biće zanimljivo da li će možda tako početi ovaj meč. Pa da očekujemo tako, Marija je odličan utisak ostavila u prvom meču i sigurno da će joj posvetiti pažnju u ovo. Evo sada vidimo i prve postave za budućnost. Na golu je Sanela Knezović. Prvi meč počela je Sonja Barjaktarović, imala 11 odbrana. U bekovskoj liniji na srednjem beku Mirana Knežović, desno je Kaća Bulatović, lijevo Marija Jovanović, krila Pecevska Radičević, na poziciji pivota Ana Đokić. To je dakle ista sedmorka koja je i počela prvi meč ova dva tima. Da vidimo ima li promjena kod Kifa. Ima, jer je desno krilo Binger. Na poziciji lijevo krila Kastrup, u odbrani Huh, Vizer, Melbek i Bjorn Dalen sada igra tog isturenog igrača. Prema našem da su počeli istureni. Da. 5-1 odbrana danskog tima, napad budućnosti. Vidjet ćemo da li će Podgoričanke odmah golom otvoriti ovaj meč. Knežević, Bulatović, šutira i pogađa prečku. Bulatović najefikasnija u prvoj utakmici sa 8 golova, 5 je dala i sedmeraca bez promašaja. Melbek. Stigla na vrijeme da je uhvati Milena Knežević. Melbek ide na klupu. U igri je sa brojem 9 Charlotte Hojfeld. To je igračica koja je sa Viborgom osvojila titulu prvaka Evrope. 5 sezona igrala je za najjači evropski tim u ovom trenutku. Vizer. Bjorn Dalen. Arslanagić igra na poziciji lijevog beka, mijenjat će se sa Melbek. Hrvatica ne igra u odbrani uglavnom. Vizer na krilo, tamo je Kastrup, uz nju Radičević. Vizer, Arslanagić, prekršaj, Grane Knežević. Vidi se da su obje ekipe počele izuzetno agresivnu odbranu. Evo sad iz prekida je postignut gol za ekipu Kipa i sigurno da će Arslanagić predstavljati veliki problem ekipi budućnosti. Ona je dala 4 gola u prvoj utakmici, a u prvom poluvremenu je vezala praktično 3 za redom. Inače, kćerka čuvenog golmana, jednog od najvećih na prostorima bivše Jugoslavije, Abaz Arslanagića, čovjeka koji je osvojio zlatnu olimpijsku medalju. Tačno je. Jovanović. Ni drugi napad ne koriste Podgoričanke. Nisu se nekako snašle na ovu vrstu odbrane. Huh. Pa onda Vizer, Melbek, Binger, pogađa stativu, prekršaja nema, može li budućnost polukontru da organizuje? Jovanović, lopta ide ka Kaći Bulatović, 1-1 Kaća, šutira i brani iskusna 36-godišnja Rike Poulsen-Schmidt. Još nije napunila 36 godina, igračica koja je praktično osvojila u rukometu sve što se može osvojiti. Tu naravno mislim na stvari kakve su olimpijske igre, odnosno takmičenja kakve su olimpijske igre i Liga šampiona. Izuzetno agresivna odbrana
ekipe Kifa koji u pripremi napada budućnosti čak su sve igračice igraju po 9 metara. Znači sigurno da su dobro postudirale prošlu utakmicu i obratile pažnju na to. Imam neki utisak da i malo pritisak i važnost utakmice je ostavio traga na igračicama budućnosti i da trebaju da traže pravu šansu za šut da što bolje odrade akciju da bi došli u što bolju poziciju za šut. Samo strpljenja treba. Knežević Jokić, prebrzo završen napad. 3 minuta budućnost bez gola. Zanimljivo, u prvoj utakmici 7 minuta, ni jedan ni drugi tim nije uspio da zatrese mrežu. Kastrup, prekršaj Jovan Karadičević. Arslanagić, pa onda Maura Vizer, bez gola u prvoj utakmici. Bjorn Dalen, Vizer, Arslanagić, lijepa akcija, lopta na krilo i onda efektna realizacija Suzan Kastrup, njen prvi gol, 2-0 vodi Kif, 27. pogodak za Kastrup, povremenu dansku reprezentativku u Kupu Kupova. Govorio sam o tome, sve skandinavske ekipe, one vole da igraju rukom, da se igraju i vidjeli smo sad odlično dodavanje Arslanagić iza leđa, znači oni nemaju taj pritisak u glavi kao što se kod naših igrača ili igračica stvara uvijek opterećenje od pobjede, straha od greške ili tako. One se igraju rukomete i to čine i na strani i kući. Isto. A imaju iskustvo. Pričali smo o te tri djevojke koje su osvojile Ligu šampiona, o osvajanju olimpijskih medalja. Znači da se nisu predale u oči ovog meča bez obzira što su izgubile tri razlike i što znaju kakva je atmosfera u Đimoraču. Nije budućnost iskoristila ni ovaj posljednji napad. 4 napada imale su plavo-bijele, nisu dale ni jedan gol. Bliži se istek 5. minuta. Bjorn Dalen, dobar blok Marije Jovanović. Stiže to tamo Radičević. Sada je lopta kod kapitena budućnosti, Marije Jovanović, Bulatović. Evo prostora tamo na lijevo krilo za Mirelu Knežević, međutim bio je prekršaj, deveterac. Za sada je vrlo teško doći u situaciju da se sa pozicija bekova uputi šut kvaliteta. Tamo se na crti bori Ana Đokić, izborila je 5 sedmeraca u prvoj utakmici. Nije dala gol, ali imala je dobar učinak i u odbrani također. Bulatović, Kuh je uz nju. Suđeno probijanje. Probijanje. Nisam vidio od koga. Vjerovatno od Đokić i od Knežević. Sada vidite zašto je Adžić, ali zašto su igračice budućnosti govorili da ništa nije gotovo, jer Kif je ove sezone 2 puta dobio ekipu Viborga u danskom prvenstvu. Doduše tada nije igrala Bojana Popović. U drugoj utakmici jeste, ali tek se bila vratila na teren. I rekli smo, već dobio je Zvezdu koja čini gro ruske reprezentacije kući u gostima. Dobra odbrana plavo-bijelih. Bulatović. I evo konačno gola. 7. minut. Prvi pogodak za budućnost. Postiže ga Katarina Bulatović. Igrala u danskom Slagelse, osvojila se tom ekipom Ligu šampiona, potom prešla u budućnost. Nadamo se da će i sa podgoričkim timom jednog dana biti na krovu Europe. Dobro je što u ovom dijelu meča budućnost ipak izdržava u odbrambenim zadacima dosta dobro, tako da se Kif nije uspio odlijepiti više. Ovaj pogodak Majde Stanagić nije priznat. Ponovo jedan malo iskitran napad budućnosti, ispala je lopta Jovanke Radičević. Željeli su jedan brzi gol da iznenade u zonu koja se još nije bila ni postavila kako treba. Vizer preko gola. Ona očigledno nije u pravoj formi, bila je povrijeđena. Inače, ona je najbolji strelac u ligaškom dijelu prvenstva bila ove ekipe sa 93 gola. Nije se baš nadavala golova u Kupu Kupova, mada nije ni odigrala sve utakmice. Rekao sam već u prvom meču, nije tresla mrežu. I dalje Bjorn Dalen uz Mariju Jovanović. Bjorn Dalen, bivša članica Viborga i Larvika.
prekršaj norveške reprezentativke, nisu to primijetile sudije. Bulatović probija, Katarina Bulatović i postiže drugi gol. 2-2. Za sada budućnost daje golove praktično individualnim kvalitetom Kaće Bulatović, igrom 1-1. Dosta teško ide, mislim da će to i da krene i da će upravo sa Anom Đokić i njenom dobrom i kvalitetnom kretnjom na liniji malo da se otvori prostor za bekove. Samo da prođe ovih uvodnih 10 minuta i sve će biti u redu. Ipak su u Grču, po mom mišljenju, u ovih prvih 10 minuta. Ali vratno je malo na to uticao i ambijent i važnost meča za polovinu ekipe. Ovo je prvo finale, mada ove koje su na terenu uglavnom su igrale finale, osim Pecevske i Milene Knežević. Bjorn Dalen, Arslanagić, Žokić je uz nju. Odlična reakcija Pecevske. Jovanović, ide ta kontra. Pecevska lobuje i golmana i gol. Šteta za opciju. Ostaje 2-2. 9. minut utakmice. Dobro je da ni Kif nije postigao gol više od 4 minuta. Povele su Dankinje 2-0, onda je budućnost poravnala rezultat. Slonagić, posebnu pažnju na nju treba obratiti i to ne u situaciji kada ide, igra direktno protiv Ane Đokiće. Rana je mnogo brža od nje i može da je sačuva, bez obzira što je i mnogo niža, ali ovako kad je slobodna i kad zaobiđe Anu kao drugog igrača u odbrani, onda mora pravovremeno da se izađe na nju, inače go je neminovnost. 3-2 vode Gošće. Milena Knežević, Bulatović, Radičević, Bulatović, Melbek sada uz nju. Pobila je Bulatović dva puta, Korejki Huh od nje je i viša i snažnija i sada tu pomažu druge igračice, jer očigledno je da Huh ne može da čuva Katarinu. Evo ponovo duel Melbek, Bulatović šutira u bliži ugao i brani Rike Schmidt. Završava ona karijeru na kraju ove sezone i, zanimljivo, posvetit će se poslu fizioterapeuta. To je njeno zanimanje nakon rukometne karijere. A ima dva olimpijska zlata i dvije lige šampiona. Polu kontra Gošći. Vizer. Nije prihvatila Bjorn Dalen. Vratile su se u odbranu Dankinje. Lopte kod Bulatović. Đokić. Evo je Ana. Pogodak Ane Đokić, da nije bio gol, bio bi se Meras vjerojatno. Jeste, ali sudija je odlično dao prednost i sačekao da vidi hoće li lopta ući u mrežu i to se desilo. Odlično. To je što sam rekao, treba Anu više koristiti, jer Bulatović kad gubi dosta snage, jedan duel, drugi, treći, na kraju ne ostane puno snage za šut. 6 sezona igrala je u Mađarskoj Ana Đokić. U vrijeme kad sam ja bio u PIK Segedinu, tako da sam je pratio i tamo. Ona je bila član Đera. Jeste. Prekršaj Marije Jovanović nad Idom Bjorn Dalen. Novi napad za Gošće. Bjorn Dalen. Dobit će žuti karton Bulatović. Tako je, treba ove agresivnosti malo, treba to. Loša odigrana odbrana budućnosti, ostavljen prostor za Arslanagić, njen treći gol, 42. u kupu kupova. Ovo je 10. utakmica Kifa u ovom takmičenju. Sada izmjena na poziciji srednjeg beka.
Ušla je Radović, ako se ne vara. Jeste, jeste Ana Radović, odmorit će Milena Knežević, koja je imala zaista napornu sezonu. Oduzeta lopta Podgoričankama. Nismo baš vidjeli zbog čega. Napad za Kifven. Huh. Vizer. Melbek. Ništa, morat će da krenu iznova neka nova akcija da se spremi. Izlazi iz igre Vizer. Arslanagić se vraća u bekovsku liniju. Huh na poziciji srednjeg beka. 6-0 odbrana na budućnosti. I brani Sanela Knezović. Đokić. Radović. Ana Radović. 7 metara. Vidimo žuti karton. Prvo je za isključenje. Dobar potez Ana Radović. Pobjegla je tu Suzani Kastrup. Izborila sedmerac u trenutku kada gostujući tim vodi 4-3. Mijenja čuvara mreže trener Kifa Lars Frederiksen. Na golu je Bent Andersen, nekadašnja čuvarka mreže Viborga, odnosno i Kasta. Šutira Marija Jovanović. 4-4. Prvi gol kapitena budućnosti, prvi pogodak na utakmici i sedmerac. Bližimo se polovini prvog poluvremena, kao i prvom meču, mali broj golova. U prvoj utakmici nakon 15 minuta budućnost je vodila 6-1. Dakle, Dankinje su postigle samo jedan gol, kako je samo u toj utakmici funkcionisala odbrana plavo-bijelih. Huh. Jorn Dalen. Dobra reakcija Jovanovićeva. Vrlo je zanimljivo da Kindle ne igra odbranu. I dalje čeka svoju šansu na klupi Radičević. Nije prošla kontra, ali lopta je za budućnost, pokazuju litvanske sudije. Vidim Kindle na klupi, bit će vremena i za nju. Vjerovatno je to neka taktička zamisao za drugo poluvrijeme ili kraj prvog, kad baš bude trebalo više snage i agresivnosti. Jovanović, Radović, Pabulatović, Đokić. Izuzetno agresivna odbrana Kifa. Za svaki gol igračice budućnosti su, da kažem, iskrvarilo. Nema lakih golova, nema... To znači da se ekipe dobro vraćaju nazad nakon izgubljenih lopti. Radović. Prekršaj nad Anom Radović. 7 golova dale u finalu 2006. u dvomeču protiv Đera. Tada je imala samo 20 godina. Dignuta ruka za pasivan napad. Morat će brzo da završe. Dobile su drugu šansu. Mora da šutne Katarina što prije. Kulatović, spoljni dio mreža, ali dotakle je lopta. Dobro je to sudija vidio. Dotakle je lopta Suzanu Kastru. Još uvijek je pasivan. Ali dalje pasivan napad. Cepelin. Evo gola. Marija Jovanović na asistenciju Jovanke Radičević. Odlično. Ovo je vrlo važno za njih. Ovakav gol atraktivan. Da se malo, da kažem, dignu. Uz ovakve golove smo porasli. Ovako su nekada na telesnom mreže Maja Bulatović i društvo. Jeste. U 17. minutu budućnost prvi put vodi 5-4. U ovom trenutku u ukupnom zbiru Podgoričanke imaju 4 gola prednosti. Evo prilike da Radičević da prvi gol iz kontre. Nije pogodak, ali jeste sedmerac. Traži 2 minuta kazne za Luis Fons. Jovan Radičević, sudije su odlučile da to bude sedmerac. Prvi je realizovala Marija Jovanović. Da vidimo da li će ostati na golu Rike Schmidt ili će ponovo pokušati da to odbrani Andersen. A ovog puta izvođač je Katarina Bulatović. Dobro je da kažem da se Nela Knezović na golu je počela sasvim dobro i to je vrlo važno
za dalji razvoj utakmice, jer ona sama osjeća već sigurnost. Tri odbrane do sada Sanele Knezović. Katarina Blatović u prvoj utakmici u Danskoj pet puta je savladala Schmidt i Andersen. Sada gledamo njihov prvi večerašnji duel. I brani to iskusna Rike Schmidt. Promijenio Adžić izvođača zato što je Jovanović dobila udarac u prethodnom napadu pa je se ukazivala pomoć. Vjerojatno bi Marija Jovanović utirala ovaj penal. Ostaje 5-4, počeo je 18. minut. Gledate direktan prenos finala Kupa pobjednika kupova. Budućnost T-Mobile, Kif Vem. Arslanagić, Đokić uz nju. Sada je ovo bila situacija kada je Bjorn Dalen, koja je desni bek igrala na poziciji desnog krila, više ima povjerenje u nju i u Melbek nego u to klasično krilo Binger, trener Frederiksen, ali vidjeli ste kako je to sa krila sada slabo odradila Bjorn Dalen. Jeste, ali što se tiče napada Kifa, taj napad ide mnogo bolje nego u prvoj utakmici. Brže ide lopta i da kažem, i stvaraju šanse za postizanje gola. Radović i Đokić kombinuju. Sviran prekršaj napad, on je Radović. Evo isučenja za Jovanku Radičević. Nepotreban prekršaj. U situaciji je bila igračica Kipa za postizanje gola, ali ipak je Jovanka napravila taj prekršaj za 2 minuta. I još sedmerac. Bjorn Dalen je izvođač penala, Sanela Knezović na golu. Pogađa Norvežanka, njen prvi gol na ovoj utakmici. 5-5, 19. minut. Dva penala u prvoj utakmici dala je Bjorn Dalen. Dala je maksimalan učinak. Budućnost minuti 30 sekundi još sa igračicom manje. Pecevska tamo neoprezna, za malo da pobjegne lopta Marije Jovanović. Evo lopta za Jovanović, dotakla je Paulsen Schmidt, ali nedovoljno da bi odbranila. Treći gol Marije Jovanović. Izgleda da su igračice budućnosti lakše došle u šansu za gol sa igračem manje nego kad su kompletne. Vidjeli ste kako su dobro odigrali ovaj napad. Jako su imale jednu igračicu manje. Da vidimo da li će sada iskoristiti taj višak na terenu Dankinje. Puh, pravi blok Hojfeld. Katarina Bulatović je uz iskusnog pivota. Za sada odlična pokretljivost igračica budućnosti. Vizer, Puh, Binger, nema gola. To je pravo. Napraviti, ako treba negdje da pukne, da kažem, to je na krilu iz malog ugla i Sanela je to bez problema odbranila. Ostaje 5-5. Ima još rezervi u tom defanzivnom dijelu igre budućnosti, jer Kindle je osnovac odbrane, a još nije ulazila u igru, tako da bit će još teže Dankinjama kada se umore, a kada Gabriela Kindle bude u igri. Još jedan potrošen napad budućnosti bez pogotka. Ali ni Dankinje ne mogu da organizuju neki brzi napad. Odlučuje Frederiksen ipak da se Vizer ne mijenja sa Arslanagić. U bekovskoj liniji Huh, Vizer i Melbek. Hojfeld na crti, na krilima Binger i sa brojem 15 Luis Fons. Melbek. Huh, mali ugao. I brani to Sanela Knezović. Vrlo sigurna danas Sanela Knezović, njena peta uspješna intervencija. 9 puta šutirale su ka njenom golu Dankinje. Jeste, mada i igračice u polju pomažu tome, dovedu protivničke igračice u situaciju koja nije baš čista,
Tako da, tako to treba u suštini da funkcioniše. 6-5 vodi Budućnost, 21. minut. Bulatović, Jovanović. Pod prekršajem je šutirala, odbranila je Rike Schmidt, ali bit će to novi napad za Budućnost. Sviranje prekršaj, morat će Alen Pepić da ukaže pomoć Mariji Jovanović. Moralo bi se malo, da kažem, poraditi na viškovima za krila, da skoče naša krila, jer kroz sredinu za sad je vrlo, vrlo teško. Vidimo da su dobro pripremljeni igračice Kifa za šutere naše, tako da bi možda dobro bilo probati neki višak za krilo, lijevo ili desno, nebitno da ih malo raširi. Za sada u timu Budućnosti 3 gola Jovanović, 2 Bulatović, 1 Đokić. Jovanović je dala 1 sedmerac, Katarina Bulatović nije iskoristila 1. Kod gostujućeg tima 3 Arslanagić i po 1 gol Kastrup i Bjorn Dalen. Za Budućnost još nema pogotka sa krilnih pozicija, a Jovan Karadičević je jedan od boljih strelaca ove sezone. Dala je u kupu kupova 32 gola u Ligi šampiona 17, a u regionalnom takmičenju čak 73. I Pecevska je proradila u poslednje vrijeme. Odlično odigrala utakmice protiv Meca i taj prvi meč sa Kifom. Bulatović. Jovanović. Prekršajem zaustavljena Jovanović u trenutku kada je slala loptu kod Đokić. Ovamo vidim da se priprema Kindle. Vjerovatno će odmah ući u odbranu. Gol akcija Marija Jovanović i isporila je sedmerac. Prekršaj Holandžanke Maure Wieser. Evo, došao je do te izmjene Marija na klupu da odmori i vjerojatno da je čuva za napad. Ipak i toplo je u sali, puno je ljudi. Psihičko opterećenje i sigurno da će biti dosta rotacije. Šutira Pecevska. Ona je treća opcija za sedmerce. U prvoj utakmici dala jedan, onda drugi nije realizovala. Na golu iskusna Schmidt. I postiže pogodak Dragana Pecevska. Makedonska reprezentativka, bivša igračica ekipe Đorđe Petrov. Prvi put Budućnost ima 2 gola prednosti. 7-5, 22. minut. Slanagić, Melbek, a ovo je bilo klasično probijanje. Dobro odbrana Radović. Melbek igrao u reprezentaciji sa Grit Jurak, sa Nadine Krause. Ima tu medalju sa svjetskog prvenstva u Francuskoj, bronzanu. Iskusna igračica, 33 godine ima. Ana Radović i dalje na poziciji srednjeg beka. Jovana Knežević na klupi. U bekoj skolini Jovanović i Bulatović. Na krilima Pecevska i Radičević. Đokić na crti. Sudije su dosta brzo podigle ruku za pasivan napad. Ovo napad u Ana Radović. Prvi meč sudili su Finci. Sada Litvanci. Zanimljivo je da recimo ta finala utakmicu ovakvog nivoa sude arbitri koji baš i ne dolaze iz rukometnih zemalja, ni Finska, ni Litvanija, ne mogu da se pohvale nekim rezultatima, ni klubova, ni reprezentacije. Jeste, ali izgleda da se i to polako proba mijenjati. Opet Arslanagić. Četvrti gol Majder Arslanagić. Šesti za Kif, 7-6. Najviše problema odbrani crnogorskog prvaka. Zada je 27-godišnja Hrvatica. Radović. Prvo istučenje. Mija Bojesen je povukla za dres Anu Đokić. Inače, ova djevojka je rođena sestra čuvenog danskog rukometaša Lasea Bojesena. Igrača Flensburga.
Ratko, naš stručni konsultant, Ratko Đurković, imao je prilike da igra protiv tog sjajnog rukometaša. Izuzetan šuter. Ispala lopta Katarina Bulatović, ali Jovanović stiže da zaustavi tu kontru. Odlična reakcija kapitena budućnosti. Nešto manje od 6 minuta do kraja prvog poluvremena. Kif ima igračicu manje i napada. Budućnost ima gol prednosti, 7-6. Kastrup. Melbek, onda Huh. Odlič. Nežević, Pecevska, tamo je Radičević i ne prolazi ova kombinacija. Ali ono što je dobro da budućnost igra ovako, da pokušava da brzo završava napade, jer će im to svakako trebati ka njihovim ciljevima. To je makar polufinala Lige šampiona i moraju da daju što više lakih golova na svim mečevima. Branila ovaj Cepelin na Milena Knežević, tamo je Melbek utrčala, ali potom izboren sedmerac. Kindl se branila iz 6 metara, pored nje je bila Luis Fons. Zanimljivo da su rukometašice budućnosti, kad su ostale s igračem manje, dosta lako postigle gol, a sada s igračem više, to dva napada su propustile i sada da im hoće li primiti sedmerac. Novi duel, Bjorn Dalen Knezović. Prevarila je Sanelu i da Bjorn Dalen je drugi gol, drugi i sedmerca. 7-7 na 4 minuta i 20 sekundi do kraja prvog poluvremena. Budućnost u ukupnom zbiru ima i dalje plus 3. Jovanović. Ona nosi ovu ekipu budućnosti. Četvrti gol. Oba tima su kompletna. Boysen sada na crti umjesto Hojfeld. Huh, Melbek i Arslanagić u bekovskoj liniji. Odmara Vizer. Napadu Majdi Arslanagić. Tamo je vlažan parket na mjestu gdje su prilike šutiraju sedmerci ispred gola Kifa, tako da su sudije zatražile jednu pauzu. Mislim da će, dobro doći ovaj predah malo igračicama budućnosti da se konsoliduju i pokušaju odraditi kvaliteta napada i pustići gol. Nastavljen, Ana Radović je na klupi, Milena Knežević organizuje igru budućnosti uz Mario Jovanović, Maura Vizer, Knežević pokušava da se oslobodi Melbek, zaustavljena je prekršajem. Odlično se od početka meča kreće, Ana Đokić otvara puno prostora bekovima, Bulatović uz nju je Huh, bježio je ponovo Bulatović, ali nije bila precizna ovog puta Katarina. Pecevska sjajno reaguje. Kombinuje se Knežević. Pecevska, Zicer. I to mora biti gol. Drugi pogodak makedonske reprezentativke. 9-7. Drugi put na utakmici budućnosti ima dva gola prednosti. Bilo je 7-5 pa 9-7.
Gostujući tim vodio je jednom sa dva razlike do na početku meča kada je bilo 2-0. Budućnost je prvi gol postigla u 7. minutu, isto kao i u prvoj utakmici ova dva tima. Time out zatražio je trener gostujuće ekipe. Dobro, s obzirom da je izuzetno važan meč, ne igra se, da kažem, lijep rukomet, rovovska borba je na obje strane, ali je dobro da Budućnost ipak ima prednost i drži stvari u svojim rukama. Čuva ona tri gola prednosti iz prvog susreta, tako da treba ovako, da ako treba i do kraja da se igra ovako, ne umirati u ljepoti, samo ostvariti pozitivan rezultat i pobjediti. Evo da pogledamo i neke golove iz dosadašnjeg dijela utakmice. Ovo je onaj efektan pogodak Kastrup sa krila, ali definitivno najljepši gol postigla je Marija Jovanović nakon one kombinacije iz auta onog Cepelina sa Jovankom Radičević. Time out je završen. Da vidimo šta je to spremio za ova posljednja 2,5 minuta trener Kifeena Lars Frederiksen. Pogađa Stativor Sanagić. Zaustavlja svoju ekipu Milena Knežević, jer u ovom trenutku Budućnost ima ukupno plus 5. Ne treba žuriti. Zanimljivo je da u ovom trenutku na poziciji desnog krila u timu Kifa Dešnjakinja Luis Fons, ona igra na oba krila. Iako ima tri ljevakinje, eto, Fons u većem dijelu prvog poluvremena u igri i sada na poziciji desnog krila. Pecevska. Bulatović. Pročitala je njenu namjeru Rike Paulsen-Schmidt. Ovo je njena tek druga odbrana. Duel Huh-Đokić. Korejka ima 35 godina. Osvojila je srebro na olimpijskim igrama u Atini. Dio te sjajne generacije Koreje koja je osvojila mnogo, mnogo medalja. A najbolja igračica u tom timu bila je Seong-ho Koh. Srednji bek Hypo banke. Arslanagić ponovo napravljena akcija za nju i ponovo ne pogađa. Ostaje 9-7. Posljednji minut. Posljednja 3 minuta Kif nije postigao gol. Ne odustaju od ove odbrane Gošće, a Adžić koristi svoje pravo da zatraži timeout. Mi bi mogli sada da pogledamo i malo iskomentarišemo statistiku iz prvog poluvremena. U finišu smo, Budućnost ima dva gola viška. Da pogledamo prvo greške. Jednu više imaju Podgoričanke, 10-9. Sanela Knezović ima dvije odbrane više od koleginice Schmidt. Po jedno isključenje. Samo jedan gol na utakmici iz kontri, a zanimljivo da Kif nije ni on ni jedan šut poslije kontri i polukontri. Slab procenat sa 9 metara, Kifa nešto bolje Budućnosti. Penali Budućnosti 2-3, Kif bio na dalen 100% učinak i sa 6 metara bolji procenat šuta Podgoričanki, jer je Sanela Knezović odbranila te udarce sa krila. Evo tog pogotka koji sam pominjao, kombinacija u trenutku kada je bio pasivan napad. Radičević gleda na jednu stranu, lopta ide na drugu. Iznenađenje za Dankinje. Gol na crnogorski šmek. Rani udarac Katarine Bulatović, Rike Schmidt. 20 sekundi, lopta na lijevo krilo, slobodna Kastrup. Stigla je Đokić da pomogne, međutim Kastrup precizna, njen drugi gol. 7 sekundi za napad ima Budućnost, 9-8 je rezultat. Knežević, stativa, šteta.
9-8 nakon prvog poluvremena. Meč sa malim brojem golova, ulog je veliki. Osjeća se to u igri budućnosti koja nije dobro otvorila meč. 7 minuta bila je bez gola, 2-0 povele su Dankinje, ali onda su sredile malu igru u napadu Podgoričanke i evo, nakon što su nekoliko navrata vodile sa dva razlike, sada imaju gol prednosti. Odmah da čujemo Katarinu Bulatović koja je pored kolege Veliše Jovanović. Veoma nizak rezultat za sada, odbrane dominiraju. Kako ste zadovoljni nastupom u prvom poluvremenu vaše ekipe? Pa sigurno da igramo u nekom malom grču, ali eto imamo još jedno cijelo drugo poluvreme da sve to popravimo. Sigurno da možemo puno bolje i samo dobro odbranom sigurno možemo do rezultata. U napadu zaustavljena je Marija Jovanović s tim flasterom, mnogo teže nego u prvom meču u prvom poluvremenu. Pa sigurno da je mnogo teže, ali eto, naćemo rješenje, imamo rješenje, malo imamo problema sa šutevima, lopte malo klizava, ali sigurno da će u drugom poluvremenu sad biti bolje. Hvala vam i sreća. Hvala vam. Eto, toliko sa terena, Gorane. Hvala Veliša, ponovo ćemo te vidjeti na kraju meča. Sada malo da sa našim stručnim konsultantom Ratkom Đurkovićem analiziramo prvi dio utakmice. Ratko, vaše impresije? Eto, kao što sam rekao, obje ekipe baziraju svoju taktiku na što jačoj odbrani. Meni se, da vam pravo kažem, ova odbrana Kifa izuzetno dopada jer je to jedan vid kombinovane odbrane. 6-0 sa dubokim izlaskom kao u 4-2 i tako da su premorali Katarinu Bulatović da dolazi i šutira sa pozicije lijevog beka čak. Znači ona prođe pola terena, više igračica Kifa je pokušava faulirati i na kraju ostane bez snage i mislim da je upravo i ono što je promašila, da je promašila sa te pozicije baš zbog toga što se umori dok dođe do pozicije. Zato je njen procenat šuta slabiji nego inače, dala je dva gola, a imala je 7 šuteva s tih pozicija. Jeste. Mislim da će im to sad trener Radžić objasniti i skrenuti pažnju. Dobro, za sada toliko sa komentatorske pozicije. U našem improvizovanom studiju je kolega Branko Vujisić sa Majom Bulatović i Nikolom Petrovićem, pa da ih čujemo. Evo, poštovani gledalci, ponovo su tu naši gosti, dakle Nikola Petrović i Maja Bulatović. Vidjeli smo jedna tvrda utakmica, gol razlike, a ipak je vrlo bitno da budućnost ima tu prednost. Nikola, vaša ocjena, kako ste vi vidjeli ovaj prvi dio utakmice? Za mene je očekivano da je finale, jer takve utakmice nose svoje breme koje nažalost iskazuje zbog sputanosti svih na terenu i naše i protivničke ekipe. Međutim, što je okarakterisalo? Prije svega dobra igra budućnosti u odbrani, međutim u pozicijnom napadu nismo postizali lako golove i ono što posebno fali da iz dobre odbrane nismo napravili osim jedne kontre koje je realizovala Pecesko. Ako iz dobre odbrane sa dobrom kontrom i polukontrom učinimo to u drugom povremenu, apsolutno će se aktivirati rezultat u pozitivnom smislu, ali u ovom momentu je važno da imamo aktivan rezultat, da ne klonemo duhom, da apsolutno kontrolišemo situaciju i nadam se da će u tom segmentu igre sve poboljšati situaciju i da ćemo u drugom povremenu pokazati mnogo bolju igru što se tiče pozicionog napada i polukontra. Naravno, nećemo dijeliti savjete treneru, po vašem mišljenju, treba li nešto mijenjati u nastavku? A pravo da vam kažem, principijalno to nikad ne bi mogao da kažem, a iskreno mislim da su mu vezane ruke obzirom na status koliko čujem Ane Radović koja je povrijeđena. Majo, vi ste odigrali mnogo tih važnih utakmica, ne znam koliko finala, vrlo je teško igrati ovakve susrete, to je pokazao i prvi dio utakmice. Pa ako se sjećate, ja sam i najavila u našem prethodnom razgovoru da očekujem tvrdu utakmicu. To se obistinilo. Kif je počeo odličnu utakmicu, ne zato što je on to svojim kvalitetom, nego što smo mi u grču, mi smo tvrdi, što bolja atmosfera, što ljepša atmosfera, noge su nam malo teške. Ja lično mislim da smo mi to negativno ostavili sad u prvom poluvremenu, pogotovo u tih prvih 15 minuta. Očekujem da se rastrčimo, jer mi moramo njih da pretrčimo, da se to nama ne bi desilo.
Dobro je što Sanelo odlično brani, što je sa krilnih pozicija taj višak što su oni napravili malte ne zaustavila, tako da im je uzaludno bilo to sve što su oni napravili u napadu. Ovo što kaže Nikola, kontra i polukontra, moramo je razviti, ali mislim da će ona doći sama po sebi. Mislim da će doći sama po sebi, znači golman da nastavi ovako da brani. U napadu mnogo igramo individualno, tu se trošimo, mislim da treba malo kolektivnije da odigramo i to očekujem jer imamo igru, tako da jednostavno očekujem u drugom poluvremenu, znači uopšte ne razmišljamo ni tri razlike iz prvog meča. Ja očekujem u drugom poluvremenu da ćemo mi napraviti osjetniju prednost. Postoji li tu opasnost da bude tih oscilacija, kada se sjetimo prethodnih utakmica, Budućnost je u drugom dijelu meča imala tih oscilacija i u prvoj finalnoj utakmici čak igrala slabije u završnici, mada imala veliku prednost. Ma to je tačno, u završnici, evo i sad smo primili maltene u zadnjih koliko sekundi go, to nas je pratilo, mada ja mislim da je to, kao što sam rekao, sve negativno otišlo u prvih 15 minuta utakmice. Mislim sad, ulog je preveliki, još 30 minuta igre, da će djevojke dati, pokazati mnogo drugačije lice i da ćemo i napraviti razliku. Nadamo se pobjede. Hvala. Nikola, i vi mislite da je pobjeda tu? Dobro, hvala. Evo, za sad toliko iz našeg improvizovanog studija. Mi ćemo se čuti na kraju utakmice. Evo, do početka drugog poluvremena ima nekih 6,5 minuta. Mislim da nema potrebe da idemo iz hale. Malo ćemo analizirati prvo poluvreme, pogledati statistiku. A dok vi gledate kadrove koje je snimio naš kolega Mladen Knežević, prije početka utakmice zaista atmosfera je prekrasna, pravi sportski ambijent na tribinama. Ima puno mladih ljudi, puno djece, puno mladih rukometaša, a vidjet ćete i vidjeli ste već u ovom trenutku na dva mala gola igra se mini rukomet djevojčice iz podmlatka Budućnosti koje vodi Filip Adžić pred ogromnim brojem navijača. Ne mogu stvarno da kažem koliko je ljudi u hali, da ne pretjeram sa procjenom kao što to znaju ponekad komentatori. Dakle, male djevojčice imaju priliku da debituju već na velikoj sceni. Ovo je zaista velika scena. Sa nama je tu na komentatorskoj poziciji Ratko Đurković, trener Lovćena. Iskoristit ćemo ovu priliku da popričamo sa njim i u vezi završnice sezone za muškarce. Vaša ekipa Lovćen igra narednog vikenda u Pljevljima završnicu kupa. Po svim prognozama opet bi trebalo u finalu da se nađu Budućnosti Lovćen. Da li će to biti tako, vidjet ćemo. Nisu se naravno ni drugi predali. Budućnosti ove sezone bila superiorna, osvojila prvenstvo bez poraza, 20 utakmica, 20 pobjeda. Jeste, ipak oni su pokazali ove godine da su najkvalitetnija ekipa i nije lako završiti bez poraza. Ja im čestitam na tituli. Nama ostaje da se ovih 3-4 dana narednih još malo pripremimo za kup i da probamo da uđemo u finale. Zna se da polufinale mečevi su Lovćen, Budvanska Rivijera i Sutjeska Budućnost. Tako da, eno, svi očekuju da je u finalu Lovćen i Budućnost, ali treba sačekati polufinale. Kako god, to su zadnje utakmice i sigurno da će svi ući sa ambicijama da iznenade nekog. I toga treba biti svjestan. Jedno prvenstvo je pri kraju, eto, završava se. Mislim da ono što se sve izdešavalo i kako je bilo za sljedeću godinu ostavlja neku neizvjesnost kako će klubovi funkcionisati, jer sigurno da su svi u velikim finansijskim problemima, počeo od mog Lovćena pa Budućnosti, Sutjeske i ostalih. I treba dobro osmisliti plan i program za sljedeću godinu kako bi to se što bolje odrađivalo, jer grcati u dugovima i funkcionisati, to je vrlo teško. Tako da se mora naći neki model i sponzor i Greota je ugasiti taj muški rukomet. Stvarno je Greota, ima tu potencijala, ima i mlađih momaka, a mi kao narod uvijek imamo velike ambicije za sve.
i kad dođe do tog reprezentativnog meča, a selekcije sve nešto očekuju, a ako nemamo jaku ligu ili ako bar ne ulažemo u mlade, nećemo imati ni A selekciju. I evo moj poziv da svi ljudi koji vole rukomet uopšte, a muški pogotovo, da se malo više angažujemo i da pomognemo svim klubovima tu, jer nam treba jaka lika i jaka Sutjeska, jako, ne znam, Berane, Lovćen, budućnost, svi, da bi kasnije imali i jaku reprezentaciju. Tako je, a naša ženska reprezentacija izborila je plasman Evropskog prvenstva, igraće uglavnom većina ovih djevojaka iz budućnosti na šampionatu Europe u Danskoj i Norveškoj u decembru. Ostaje do kraja kvalifikacija da se odigra još dva meča protiv Poljske u Pljevljima i potom sa Rusijom u Čehovu. Čisto za prestiž, za prvo mjesto u grupi. Sjajno su Bojana Popović, Marija Jovanović i koleginice odradile te kvalifikacije. Dva meča prije kraja izborile plasman i prvi put će igrati na završnici tog u završnici tog takmičenja. Muškarci su već igrali i to u Norveškoj 2008. Bio u tom timu Ratko Đurković. Vidjeli ste sada na kratko pored našeg kolege Božidara Karadžića i Pera Miloševića, koji je izborio plasman u Norvešku, a ekipu je na tom takmičenju vodio Ranko Popović. Malo su kasni da se izlaskom iz slačionice danske rukometašice. Dugo su trajali ti planovi, pripreme, razgovori za drugo poluvrijeme. Vidjet ćemo kako će to sve da prođe. U ovom trenutku one su na minus 4. 23-20 bilo u prvom meču, 9-8 je trenutno za budućnost. Meč sa malim brojem golova, tvrda utakmica. Treba očekivati da tako bude do samog kraja, ali nadamo se da budućnost neće ispuštati prednost, da nećemo gledati baš dramatičan finiš. Pa izgleda su u poluvremenu treneri obje ekipe imali što da kažu svojim igračicama, zato se ovako kasno izlazi. Naši kamermani bilježe puno detalja. U hali zaista je ambijent prekrasan, izazov za rad za našu kompletnu ekipu. Dobio je Frederiksen žuti karton, vjerojatno zato što je kasnila ekipa. Moguće. Drugo poluvrijeme je počelo. Budućnost u revanšu finala Kupa Kupova vodi protiv danskog KIF-a 9-8. Prvi napad je za Gošće. Arslanagić, Huh i Bjorn Garen u bekovskoj liniji. Na crti Hojfeld, prolazi Huh, postiže gol. Njen prvi pogodak na utakmici. 9-9. Ako niste pratili prvo poluvrijeme, da kažem da je jednom gostujući tim imao dva gola prednosti i da je budućnost dva puta vodila sa dva razlike. 7-5 i 9-7. Bulatović. Bjorn Dalen uz Mariju Jovanović, kao i tokom većeg dijela utakmice. Knežević. Bulatović. Daje gol Bulatović. Odlučila se da sama završi akciju. Bio je tamo višak za Radičević. Dvije igračice krenule su ka Katarini, ona se odlučila za šut i ispostavilo se da je to bila dobra odluka jer je dala gol. 10-9 vodi budućnost. Treći pogodak za desnog beka plavo-bijelog tima. Vidimo igračicu sa brojem 11, Huh, ona je sad opet na poziciji srednjeg beka, a prošli napad je bila na poziciji lijevog beka i postigla pogodak sa te pozicije. To jest iz prolaza. Zaustavlja Milena Knežević, Bjorn Dalen, drugi napad za KIF. Arslanagić. Huh. Odlična odbrana Đokića. Kindel igra odbranu, ide sada na klupu, igra je Marija Jovanović. Traži Adžić da se ne žuri. Sedmerac. Izborila ga je Ana Đokić. Ide ka liniji za penale. Marija Jovanović, ona je šutirala prvi sedmerac i realizovala ga je. Ana
Rakić na sličan način kao u prvom poluvremenu izborila. Crnjerac u stvari u prvom poluvremenu postigla pogodak. Ali okret u njenu desnu jaču stranu. I to zaista dobro radi. Pogađa prečku. Ovo je drugi neiskorišćeni penal budućnosti. Ostaje 10-9. Četiri sedmerca iskorišćena dva. Došće 2-2. Dobra akcija, ali je povrijedila golmanski prostor Hojfeld. Đokić. Možda će biti isključenje malo kasnije. Knežević, da vidimo sada. 2 minuta zbog golom prekršaja na sredini terena na danom Đokić. Suzan Kastrup. Isključena zbog prekršaja koji je napravljen ranije na danom Đokić, ne zbog ovog faula. Vidimo kako će sada odigrati budućnost sa igračem, odnosno igračicom više. U isključenjima 2-1 u korist Kifa. Evo još jednog sedmerca koji nije pretvorio u gol Jovanović. Bulatović. Jovanović, višak za Pecevsku. Malo čudna odluka, čini mi se da je bio prekršaj. Ali je stvarno zanimljivo koliko ekipa koja ostane sa igračem manje se više motiviše za tu odbranu nego kad su kompletne. Kad bi sve ekipe igrale odbranu sa igračem, kad su kompletne kao sa igračem, više to bi bilo pravo. Vizer, jedan slab i iskritan šut, ne može tako da se da gol sa Nedik Mezović. Šesta odbrana. Golma na budućnosti. Ostaje 10-9, još 55 sekundi kazne za Suzan Kastrup. Jovanović. Korac. Jordalen. Onda sa broj 3, Maura Vizer, Arslanagić. Vizer. Arslanagić. Žestok sudar. Samo da ne bude nekih posljedica. Pozdravlje Arslanagićeve i Milene Knežević. Dobila je baš onako bolan udarac Milena. Odmah su tu fizioterapeuti da se pomogne. A ništa bolje nije prošla ni Maida. Mislim da prijeti isključenje Milene Knežević, bez obzira što je ona dobila udarac, ali to vidjet ćemo. Pa obično je udaranje po vratu, isključenje. Just. Litvanac revnosno čeka Milenu da ustane. Arslanagić se već oporavila. Su pravo čeka je baš da ustane kao da će mu pobjeći neđe posle. Inače, 35. minut utakmice, budućnost ima prednost 10-9. Dva minuta. Bio je to žestok faul Milene Knežević, sada smo ovaj vidjeli to dobro iz ovog posljednjeg ugla. 2-2 u isključenju. Izgleda da je Milena zaista dobila neki nezgodan udarac u grudu. Vidjelo se odmah da je to bio žestok sudar. Nadamo se da će moći da nastavi meč.
5 na 5, 20 sekundi, a onda će minuti 40 imati igračicu više Kif. Arslanagić. Bizer, Jordalen. Dobro se kreću domaće rukometašice. Bravo, Zano Đokić. Kif je kompletan. Budućnost se odbranila, ali sudije daju novi napad gošćama, jer je Radiću izbila unutar tog prostora ispred golmana. Kindl. Sjajno. Mnogo čvrstine daje odbrani budućnosti Gabriela Kindl. Slanagić. Odlično postavljena Sanela Knezović. Blok je bio tu, tako da nije bilo lako Arslanagićevoj. Ostaje 10-9, tačno 50% šuteva odbranila je Sanela. Po jedan gol na obje strane u drugom poluvremenu. Još 40 sekundi kazne za Knežević. Oporavila se Milena i spremna je da uđe. Bjorn Dalen je faulirala Jovanović. Ponovo će morati da intervenišu lekari ili fizioterapeuti. Charlotte Hojfeld. Mislim da je Marija Janović pogodila koljenom. Stomak da vidimo. Jeste. Pričali smo već o Hojfeld, Liga šampiona sa Viborgom, s istom ekipom osvojen Kup Evropske rukometne federacije. 6 sezona igrala je za taj tim, koji je u oba meča u finalu Lige šampiona pobjedio rumunski Olčin i zasluženo stigao do Pehara uz 14 golova Bojana Popovića. Sa ove dvije pauze je sada malo poremećena dinamika utakmice. Biće sve u redu sa Hojfeld. Još 18 sekundi kazne za Knežević. Malo gledam klupu Kifa, oba trenera imaju što da kažu i oba govore. Ne zna se ko je glavni. Ko je glavni, je ko pomoćni. A po papirima je Bilal Šuman pomoćni. Da, Sela Ilija. Binger, dvije stative, sreće ovog puta bilo uz budućnost, ostaje 10-9. Skoro 6 minuta bez pogotka je gostujući tim. Budućnost za 6 minuta i 40 sekundi u nastavku meča, jedan gol. Sličan početak kao u prvom poluvremenu. Samo druga strana. Gola. Bjorn Dalen. Kindl je uzmio. Prekličaj Gabriele Kindl. Arslanagić. Kuh. Pa Bjorn Dalen. Binger.
loš napad, sjajno je to pročitala Pecenska, još bolja asistencija Radičević, evo prvog pogotka Jovanke Radičević. Odavno nismo gledali meč u kojem ona tek u drugom poluvremenu daje gol. Šutila ponovo Rastanagić i ovaj šut brani Knezović. Odlična asistencija Pecevske. Drugi gol budućnosti iz kontre. Dobar prekršaj Knežević nad Bjorn Dalin. Osmanagić, strahovit udarac. I novi gol, peti. U utakmici prvi u drugom poluvremenu. Primjetno je da najveću slobodu u napadu ima Majda Raslanagić. Ona jeste najbolji šuter, ali povremeno se ispucava onako rukom. A jeste, ali eto, dala je za redom na, u početku prvog poluvremena 3-4 gola, je li tako? Pa je onda ušao u neku seriju od 3-4 promašaja. I evo sad sljedeći šut, ali ako ne šutira, ne može ni da postigne gol. A bek šuter ima slobodu za to. Da, 9-4, dobro, to je... Nema gola za budućnost. To je neđe kod nas rukometaša predviđeno za, za šutere. Ako daju 50% od svog šuta, ukupno to je dobro. Huh organizuje igru Kifa. Ponovo kombinacija sa Arslanagić i njen šesti gol. Ona je sad na svojih 50%. To je to. Rezultat 11-11. Treći napad za redom ne koriste Podgoričanke. Brza kontra, Kastrup završava ovu akciju pogotkom sa lijevog krila i Kif je napravio seriju 3-0. Gol prednosti za Dankinje. 41. minut. 11-9 bilo je za budućnost, sada vodi Kif 12-11. Ana Radović u igri. Treba da promijeni nešto u napadu. Lopta za Anu Đokić, ispala je. Nije bila baš ni idealna ta asistencija. U stvari, asistencija Kaće Bulatović nije bila dobra. A sada je Marija Ivanović najzaslužnija za ovaj pogodak jer je prekinula napad. Gošći upostila Anu Đokić. Drugi gol na Đokić. Mnogo, mnogo važan gol. 12-12. Ovo je možda i gol utakmice. Zaista treba pohvaliti Mariju Ivanović. Jer je ovo drugi ili treći put da ona presječe kontranapad. Ali ponovo mislim da već malo ekipa budućnosti popušta u odbrani. ...13-12 vode Gošće. Prekinula je Đokić u seriju Dankinja od 3-0, ali primile su Podgoričanke brzo gol, tako da je prednost vraćena. U ukupnom skoru budućnost sada ima dva gola prednosti. Ima tu još da se igra. Dankinje se sigurno neće predati do kraja. Mislim da je ovo za dva minuta. Namjerno igranje nogo. Maura Vizer. Istočna Maura Vizer, budućnost ima igračicu više. Jovanović brani Rike Schmidt. Ponovo budućnost na pravi način ne rješava ovog igrača više.
previše ishitreno, brzo, nije ipak to bila dobra pozicija. Računala je valjda Marija Jovanović na faktor iznenađenja da brzim udarcem završi ovaj napad, ali odbranila njen šut Mariko Šmit. Arslanagić, nju treba posebno paziti. Raspucala se sada i izblokirala. Kindle, bit će to novi napad za Tankinje. Šest odbrana Šmit, sedam Sanela Knezović. Marjetarović nije ulazila u igru, drugi golman budućnosti. Kratko je na golu bila Bent Andersen, rezerva Rike Šmit. Bjorn Dalen zaustavljena. Vrlo čvrsto su sada odigrale Kindel i Bulatković protiv Bjorn Dalen i Arslanagić. Pa to treba da rade jer igračica sa brojem 11 Kuh, ona obično odradi svoj posao u krsti i da kažem, na mjestu i poziciju za lijevog ili desnog beka da šutnu. Bjorn Dalen. Nema kombinacije tu sa Kastru koja je ušla na crtu. Vratila se lopta do Dankinja. Šutira Arslanagić, brani Knezović. Novi napad, Binger, Bjorn Dalen. Prekršaj Gabriele Kindlu. Priječila je Knezović, gošće da pobjedu sa dva razlike, odbranjala šut Arslanagićeve. Sada prijeti pasivan napad Dankinjama i onda jedan udarac bivše korejske reprezentativke Jung Sok-Huh, naravno. Zaustavlja to Sanela Knezović, odlična akcija budućnosti i gol Dragane Pecevske sa igračicom više. Treći pogodak lijevog krila plavo-bilog tima. 13-13. Ponovo gol prednosti, sedmi pogodak Majder Stanakić, dala je tačno polovinu golova Kifa. Ovo je već treći u drugom poluvremenu, tako nije. Promjena na crti kod ekipe budućnosti, ušla je mlada Lazović. Pokušava da odmori Janu Đokić, daje šansu Suzani Lazović koja je imala dužu pauzu, skoro mjesec nije trenirala zbog povrede, prvu utakmicu nije igrala. Vrijeme je zaustavljeno. Delegat poziva sudiju. Razgovaraju gospodin Herman i sudija Gatelis. Žuti karton za Dragan Adžić. Vjerojatno zbog toga što je prešao liniju svog prostora. Mislim da mu je to i pokazivao delegat, pedantni Izraelac. Faul u napadu Suzane Lazović, odnosno Dragane Pecevske. Pecevska je napravila faul u napadu. Huh, Vizer, Melbek. Dobra reakcija kompletne odbrane budućnosti. I na kraju intervencija sa Nele Knezović. Lazović brani, međutim, Rike Šmit. Šteta. To je plus jedan za gostujući tim. Branila je Rike Poulsen Schmidt za najjače danske klubove. Ikast, Slagelse, pa i za Aalborg. Jedino nije bilo članica Viborga. Još 15 minuta do kraja ovog finala. Huh. Samo rekao na šutira. To je dobro. Jedan gol i to nakon prolaza sa 9 metara. 3 šuta, 3 promašaja.
Ušla je bila u romanski prostor Suzana Lazović. Vidjeli ste malo čas na tribinama njenog oca. Puno je ovo propuštenih prilika. Arslanagić promašila je čitav gol. Knezović, ali još jedna dobra intervencija Rike Schmidt. Evidenciji četiri odbrane u nastavku, uliva sigurnost svom timu, a veteranka koja uskoro završava karijeru. Prije ovog meča čitao sam izjave rukometašica Kifa, Arslanagić, Schmidt, Bjorn Dalen, i onako bile su optimističke, raspoložene sve tri, vjerovali su da može prednost od tri gola da se stigne. Sada i vidite da se radi o jednoj ekipi izuzetnog kvaliteta. Za njih inače važi pravilo da u domaćoj ligi bolje igraju na strani nego kod kuće. Pa i ove sezone su u Europi tako također igrale. U gostima tri pobjede i remi. Dobile Zvezdu kao gosti. Oldenburg deklasirale. Da ne pričamo o italijanskom Salernu koji već nije rival pravi za ovaj nivo takmičenja. Inače, Kup Kupova je drugo po kvalitetu romsko takmičenje. Osvajači Kupa i treće plasirane ekipe iz grupne faze Lige šampiona iz prve faze idu u ovo takmičenje. Ovo nije dobro. 15-13 vodi Kif. Huh je pokazalo šta je njena specijalnost. Dva razlike za danski tim i sada samo u ukupnom skoru jedan pogodak prednosti za ekipu budućnosti. Opet je vraćena Ana Đokić u igru. Predah za Anu Đokić. Malo se osvježila i sada treba da da doprinos u napadu. Radović na poziciji srednjeg beka. Prekršaj očigledan na danom Radović. Mislim da danski igračice neđe shvataju da sad su u nekoj psihološkoj prednosti. Malo vidim po njihovoj komunikaciji sa klupom i međusobno. Malo se i publika uspavala, osim najvatrenijih navijača. Ostali ljubitelji rukometa prilično mirno prate ovaj meč. U drugom poluvremenu treba malo podići tu atmosferu. Sada su, čini mi se, sudije pogriješile. Sviran je faul u napadu Katarine Bulatović. Bez ikakve potrebe. Melbek postiže gol i u ovom trenutku rezultat je u ukupnom skoru izjednačen. 16-13 vode gošće. Tri razlike za Kif. Potreban je gol budućnosti. Radović. Prekršaj na danom. Mislim da su propuštene tri, čini mi se, šanse za prelazak u vodstvo budućnost. Kod vodstva ja razlike za tih. Kad su one propuštene, onda se sad došao u situaciju da kažem da mora se juri rezultat. Skoro 4 minute bez gola budućnost. Budućnost ni u jednom trenutku nije imala više od dva razlike i možda sigurno. Konačno gol, izigrana odbrana i Marija Jovanović daje peti pogodak. Pa, na ovakvu odbranu je inače teško napraviti neki organizovani napad, tako da je najbolje individualno 1-1 ili 2-2 odraditi nešto. Ovaj prethodni napad budućnosti zaista bio je odigran besprekorno. Sigurno ga je završila Marija Jovanović. Sada napada Kif. I sudije daju loptu budućnosti jer je, vidjet ćete to, vjerujem usporenom snimku, Kuh ušla u golmanski prostor. Sudije pokazale jedan
u polju pokazao da je lopta za Kif. A drugi, dobro je, složili su se. Da. To je ono što sam ja odmah primijetio i pretpostavio sam da će dati loptu u budućnosti. Ne odstupa od te odbrane tandem Frederiksen-Schumann, Radović, Đokić. Imale prostor na lijevoj strani i krenula na svoju jaču desnu stranu. Zaustavile su je djevojke u crvenim dresovima. Pecevska, Jovanović, Radović. Novi napad za budućnost. Manje od 11 minuta do kraja utakmice. Dva pogotka prednosti u ovom meču za Kif. Jedna razlika je ukupno skoro za budućnost. Moje mišljenje je da bi trebala Ana Đokić malo da širi tu odbranu, da se ubacuje iza leđa ova dva isturena igrača, to je Skalfova. Da povuče igračice koje su na sredinu za sobom, da bi igrom jedan na jedan Bulatović ili Jovanović imalo više prostora. Prekršaj na Jovanović, ali dalje lopta u posjedu budućnosti. Bulatović, Đokić, nije to faul. Žestoka odbrana, igra se na obje strane. Mora da se sredi parket, da ne bi došlo do povrede i klizanja, odnosno prilikom klizanja. Imamo golman Kifa koji je izuzetno skoncentrisan na ovim intervencijama. Baš sam to htio da kažem, kakav pogled. Brani Rike Schmidt šut Katarine Bulatović. Njena deveta odbrana. U tvrstom zagrada Jovane Đokić. Prije dolaska u budućnost, Đokić je odigrala jednu strahovito dobru sezonu za ekipu Podravke. Postigla, ako se ne varam, 46 golova u Ligi šampiona. Veoma je brza, iako ima 36 godina, kako igrala kad je imala 25, recimo. Arslan Agić, ona se baš ne snalazi u ovakvim situacijama, ali je faul. Ona nije bek koji organizuje igru, već bek šuter, sada je ostala na srednjem beku. Litvanci su dali znak da će biti pasivan napad i zato je morala ovako da šutne. Arslanagić, Sanela Knezović brani, a Ana Radović spašava tamo da lopta ne ode u aut. Sjajna reakcija Ana Radović, pogledajte. Pecevska, Radović, Bulatović, pravio je blok Đokić, ali izlazi na vrijeme Melbek. Đokić bježi, gol! Arslanagić, prekršaj Radović. Ovo je prvi ovakav napad Kifa, da oni ovako brzo krenu sa centra. Ana Đokić je dala u drugom poluvremenu dva mnogo, mnogo važna gola. Nije sada tim pogotkom dozvolila eventualno Kifu da ponovo se odlijepi na plus 3. Budućnost 15, Kif 16. 52. minuti u toku. Ali gledam ono što nismo priželjkivali, dramu u finišu. Sjajna odbrana Snele Knezović. 12. Greška Ane Radović. Kindel neće ovdje biti isključenje. Hoće. Spriječila je kontru Gabriela Kindle.
I naredna dva minuta budućnost sa igračicom manje. Da vidimo još jednom. Mnogo teško se dođe do te lopte da bi se ovako lako prodala. Fenomenalna intervencija sa Nale Knezović. Šest zicer je to bio za Huk. Gastru. Pa onda Huk. Desno krilo. Tu je Dešnjakinja. Fons. Paul pravi Bulatović. Nema ni kif neko rešenje sa igračem više u napadu. Sad me čudi što nije u igri Aslanagić koja bi mogla tu na jedan dobar blok bi od mena da šutne. Čini mi se da se upravo ona raspravlja sa trenerom Frederiksenom zbog toga. Tamo, pored moguće, klupe. Moguće. Igraju se. A zaista je uživanje igrati u ovakvom ambijentu. Jeste to sigurno i publika sad daje dosta dobru podršku. Vizer ne zna gdje će sa loptom. Huk, koraci. Odlično. Samo sada treba polako. Ima budućnosti igračicu manje. Ovaj napad mora da bude miran, strpljiv, da se potroši to više vremena. Još 73 sekunde kazne za Kimbu. U polju su Đokić, Radičević, Bulatović, Radović i Pecevski. Bulatović, Radović. Prestup. Višak tamo na desnom krilu i bježi lopta na sreću igračica budućnosti Luis Fons. Sreća je sada bila uz plavo-bijele. Pogledajte šta nisu završile. Makar šutem, a ne pogotkom Dankin. Ima problem na tom desnom krilu. Kif, mnogo mijenja. Mijenjaju se četiri igračice, ali rezultata nema. Što je naravno dobro po budućnost. Knežević ponovo u igri. Bulatović, Pecevska. Hrabro je ušla i izborila Sedmerac. Sedmerac za izjednačenje i mnogo mirniji finiš. Sada je bilo izuzetno važno postići gol. Bulatović je uzela loptu. Bulatović protiv Rike Schmidt. Odbranilo je penal u prvom poluvremenu. Ponovo ne pogađa mrežu i Sedmerca. Po pogledu Schmidt vidjeli smo da je izuzetno spremna na odbranu. Drugi odbranjeni Sedmerac. Deseta odbrana bivšeg čuvara mreže reprezentacije Danske. Arslanagić. Prekršaj Kindle. Šest minuta do kraja utakmice. Gol prednosti za gošće. U ukupnom zbiru dva prednosti za budućnost. I brani bivšoj koleginici iz reprezentacije šut Sanela Knezović. 13. odbrana. Sanela je ta koja drži budućnost u igru. Oba tima kompletna. Lopta za Đokić. Brani. Kako je sada udarila Rike Schmidt. Jelenu Knežević u glavu, nogom. Sanela sjajno brani, ali sve bolje brani. I Schmidt. Sada je zaustavila šut. Ane Đokić.
Odličan potez Brane Knežević. Čista situacija, nije pogodila Đokić. A onda nezgodan sudar Milene Knežević i skoro 16 godina starije. Sada promjena obrane, budućnosti. Ana Đokić je izašla na 5-1. Dobra reakcija Pecevske. Bjorn Allen, prvi ugao, nema gola. Razbranjila se Sedala Knezović. 5 minuta do kraja ovog finala. Jovanović, pa onda Knežević, Vlatović, Radičević. Vlatović, Đokić, ispala je lopta, prekršaj. Novi faul. Odlično čuvaju u drugom poluvremenu Katerinu Bulatović. Odlično, odlično se spremila za nju. Sada pokušava sa zemlje udarcem, ali brani Košmit. Arslanagić, treba se čuvati istučenja. Probijanje. Probijanje. Čisto kao suze. Čisto. Srećom pa je Pecevski uspjela da izađe iz golmanskog prostora. Malo je bila lijeva noga na liniji. Nisu to sudije vidjele. 17-17 u tehničkim greškama. Ogroman broj tehničkih grešaka i na jednu i na drugu stranu. Horvat prvi put u igri. Prekršaj nad Milenom Knežević. Đokić. Jovanović. Pecevska. Na drugu stranu. Radičević. Horvat. Đokić. Isključenje. Drugo isključenje za Holandžanku Mauru Vizer i ova budućnost ne bi smjela da ispusti. Imaju igračicu više. Ima do kraja još 3 minuta, ali imaju i 2 gola prednosti ako saberemo i rezultat iz prvog meča. Horvat, Knežević, Jovanović. Horvat je Lidije Horvat. Nezagrijana je ušla u sam finiš meča, a nije dugo igrala zbog povrede i odmah je napravila grešku. Sada prave grešku i Dankinja, ali pod prekršajem dobiju novi napad. Sve manje vremena za Kif. Ali budućnost bi trebalo da se odbrani sada. Jer danski tim napada se igračicom manje. Nema gola. Napravila je grešku Bjorn Dalen. A i odbranila je taj njen šut. Za svaki slučaj, Knežević. Sjajna rola u finalu sa Nadek Knežević. Sjajno je branila i u finalu protiv Đera. Traži timeout Dragan Adžić. Vrijeme je da budućnost postigne gol. A gola nema ni na jednoj ni na drugoj strani od 52. minuta. Skoro 6 minuta oba tima bez pogotka. Stvarno čudan rezultat. Kao nekad prije 20 godina ili više kad se igralo ovako. I rezultati bili 17-15 ili preko 20 golova nije niko dao. Znači da je poseban akcenat stavljen na odbranu. Malo golova prima Kif. Recimo protiv Vlade 15 u prvoj, 21 u drugoj utakmici. Protiv Zvezde 23 u prvoj, 26 u drugoj. Eto, tu je nešto više. Oldenburg u prvoj utakmici samo 17 golova, u drugoj
su Duncan igrale, odmarale se za neku utakmicu u prvenstvu, tako da su primile 25. Ali igraju baš dobro odbranu. Budućnost im je dala u prvom meču 23. Ovog puta neće uspjeti Podgoričanke da prebace taj broj pogodaka, ali to je najmanje važno. Važno je da osvoje kup kupova, imaju još 2 minute do kraja. Imaju plavo-bijele napade, imaju igračicu više, još 50 sekundi. Jovanović i sada je sve gotovo. 16-16. Može Kip da postigne i 3 gola za ovih minut i po, ali bi tada budućnost išla dalje zbog većeg broja pogodaka u gostima. Tako da već polako navijači mogu da slave četvrti pehar, četvrti evropski trofej budućnosti. Budućnosti koja je 19 puta bila prvak država SFRJ, SRJ, Srbije, Crne Gore i Crne Gore. Bjorn Dalen sada je uveo igračicu sa markerom, izveo golmana trener Frederiksen, ali sve je to uzalud. Možda i kasno se odlučio za to. Time out. Sada traži time out, ali minut i 8 do kraja. Ovdje je sve završeno, ne može 4 gola da da Kif. Teško, ne može, može. Budućnost je dala 23 u gostima, tako da ako bi recimo Kif dao 3 gola i bilo 19-16, budućnost bi osvojila kup jer je dala više pogodaka kao gost. Već se slavi ovdje u Morači. Moram da priznam da baš nisam očekivao ovakav meč. Nisam ni ja, iskreno, teška, izuzetno teška utakmica. Ono što su igračice Kifa najavljivale, sigurno su tako i došle, nemaju što da izgube i išle su i ovdje na pobjedu. I dobro je da su igračice budućnosti to izdržale i sa sigurnom Knezović na golu izgleda osvojile ovaj kup. Time out je završen. Poslednji minut je počeo. Kif je kompletan, vratila se igru Hojfeld. Sudara Slanagić i Kindl. Publika u sportskom centru je na nogama. Ostaje nam još da ispratimo ovih posljednjih 50 sekundi. Da vidimo koji će biti konačan rezultat. Dobro bi bilo da budućnost zabilježi pobjedu. Da bude još ubedljiviji ovaj trijumf. Gube loptu Dankinje. Ima budućnost. Još jedan napad makar. Knežević, prilazi Ana Đokić, Knežević, Milena Knežević i evo njenog prvog gola, 17-16, ekipa Kifa nije postigla gol od 52. minuta, sjajna odbrana u finišu utakmice budućnosti kada je bilo najpotrebnije, ali treba odbraniti ovaj posljednji napad, bravo za blok, evo kontra, Radičević i gol! 18-16, utakmica je završena. Budućnost je treći put osvojila kup kupova, prvi put pred svojim navijačima. Odlično, baš lijep završetak. Ipak pobjeda. I to je najvažnije. Vidimo po emocijama koliko su ih upravo sputale da odigraju možda onako kako smo očekivali, ali važnost utakmice je bila takva da se to ne može baš tako iskontrolisati, ipak su one mlade i ovo je jedno veliko pozitivno iskustvo za njih. Mnogo važno je za ovaj mladi tim da igra ovakve mečeve. Igraće mnogo budućnost ovakvih utakmica naredne sezone i reprezentacija naravno u Danskoj i Norveškoj na europskom prvenstvu. Vidjeli ste i transparent za Katarinu Bulatović. Tu su sada i djevojke koje nisu bile u sastavu. Đurđica Đurović,
Anđela Dragutinović. Povrijeđena Ivana Božović, Ivana Marković. Treći golman Marina Vukčević. A sada dajem riječ kolegi Veliši Jovanoviću, sa njime je trener Adžić. Gospodin Adžiću, vaši prvi utisci, sve čestitke prvo za osvojen trofej. Bila je veoma teška utakmica, granit odmana protivničke ekipe, ali ipak uspjeli ste da slavite večeras. Pa očekivano teške utakmice, kao što se im ne bilo izuzetan protivnik sa druge strane. Očekivano slabija igra naše ekipe jer je to utakmica za trofej, ali srce je pobjedilo, vjera ovih djevojaka, ja im čestimo srce. Pobjedila je ova fenomenalna publika koja je uvijek i drago mi je da je... Još jednom ide po prvi put Kup Kupova osvajamo na domaćem terenu i drago mi je što je to četvrti trofej koji domaći trener osvaja sa najtro domaćim igračicama, tako da sam presrećen i prezadovoljen sa njim. Hvala, gospodine. Hvala. Evo, Predrag Bošković, predsjednik kluba, vi ste zadovoljni, naravno. Kako ste preživjeli ovu utakmicu? Veliki uspjeh. Pa svakako je veliki uspjeh, bila je teška utakmica kao što smo svi ponavljali u klubu jer smo znali koji je kvalitet Kipejena, ali smo i obećali da ćemo i nanijeti prvi poraz ove godine u gostima, što smo i uradili, i ova nam je pobjeda i time još draža. Dalji planovi, naravno, rano je još govoriti, Kup šampiona iduće godine. Pa čekajte, proslavim ovo, ima još titula ove godine da uzmemo, pa ćemo onda da idemo dalje. Blaži, hvala. Evo, tu je Maja Bulatović. Majo, čestitke, vi ste direktor kluba. Hvala, hvala. Kako ste vi vidjeli ovu utakmicu? Izuzetno težak meč, vidjeli smo veliku borbu, na kraju ipak došao je do izražaja kvalitet i veliki motiv koji su imali rukometašice budućnosti. Ipak je na kraju presudila ova utakmica na strani, mi smo dosta loše odigrali danas, ja sam se isto očekivao u drugom poluvremenu da će to biti drugačije, međutim ipak teško, teško. Nije išlo, čak smo u jednom trenutku gubili tri razlike, ali mislim da je sad izlično pričati o utakmici. Mislim da smo ovaj kup osvojili u Danskoj prije 10 dana sa onom utakmicom, sa onom pobjedom, i što kaže Peđa, to je onda pravo. Ipak finale se igralo u dvije utakmice, ne u jednu. Mislim da je najvažnije da smo završili trofejno u sezonu. Europski kup, to je drugi Europski kup kupova, to je drugi po kategoriji kup, tako da ne možemo reći da nije bilo uspješna. Pominjati Ligu šampiona, mislim da ipak apetiti za narednu sezonu neka ostanu, opet ćemo probati, to je to. Zahvalila bi se ovoj divnoj publici, mislim da je uveličala sve ovo i za cijelu sezonu, ne samo za ovu utakmicu. Što se tiče rukometa, on je sada najtrofejniji sport, ne sada nego kada je u pitanju budućnost. Prestoje dakle utakmice reprezentacije, ali ovo će biti podstrek i za reprezentaciju Crne Gore. Ma hoće sigurno, mislim da smo na dobrom putu da se konačno kvalifikujemo. To je veoma značajno za Crnu Goru. Reprezentacija je jaka, izuzetno. Dovoljno je samo reći da će Bojana Petrović predvoditi ove cure i mislim da je iz te represivne strane veoma uspješno ove godine. Ja bih se isto, ako ne znam da li smo završili, iskoristila priliku da čestitam našem Primorcu na drugom mjestu koje je osvojio. Nije nimalo lako plasirati se u finale i biti drugi u Evropi. Hvala lijepo, želim vam puno uspjeha. Evo tu je Nikola Petrović, da čujemo i njegove vaše utisci nakon ove utakmice. Teške, ali pobjeda, i tu je još jedan trofej, četvrti. Prije svega iskrene čestitke, zaista teška utakmica. Pretpostavljao sam da će da bude teško, ali ne ovoliko. Zaista ovo je jedno novo iskustvo. Psihološka barijera koja je važno smješno nametnula. Zaista je spričala djevojke da pokažu ono koliko još mogu i koliko zaista vrijede. U svakom slučaju, jako dobro što je ovaj rezultat napravljen, potpuno zaslužena pobjeda. Ja im iskreno čestitam i mislim da to treba bude samo putokaz da Lige šampiona bude vrlo brzo u našim vitrinama. Hvala lijepo. Evo, sada očekujemo proglašenje pobjednika ovog velikog takmičenja, kolega Goran Radović. Evo, dok prime medalje sudije i igračice Kipejena, da čujemo i kolegu Veliša Jovanovića ponovo, koji je sa igračicama budućnosti. Pored njega je Jovan Karadičević. Dakle, pored mene Jovan Karadičević. Jovanka, za vas ove godine samo slavlja prvo sa reprezentacijom, pa sada drugi trofej Neurosani sa ekipom budućnosti. Pa
Pa svakako moram da kažem da sam izuzetno srećna što smo u ovakvoj prepunoj Morači. S ponosom mogu da kažem da stvarno imamo najbolju publiku u Evropi. Srećna sam, pokazali smo od prvog trenutka da želimo ovaj pehar i da nećemo da dozvolimo da nam ga KIF odnose u Danskoj. Mislim da bi im bilo puno. Eto, Viborg je osvojio isto danska ekipa, znači pehar ostaje kod nas i drago mi je što smo u ovakvoj atmosferi uspjeli da dođemo do njega. Hvala Jovanka i da se pridružite dodjeli medalja, da ne ostanete bez nje. Hvala. Toliko Gorane za sada. Meliša, ti u međuvremenu možeš pronaći još neku od igračica budućnosti dok medalje primaju, uskoro će ih primiti rukometašice KIF-a. Vjerujem da će i ostale igračice budućnosti biti raspoložene da kažu nešto za televiziju Crne Gore poslije ovog velikog uspjeha. Dakle, pored mene je sada i Katarina Bulatović. Za vas je ovo drugi trofej na Euroceni nakon osvojenog Lige šampiona sa ekipom Slagelsa. Kakav je sada osjećaj? Pa sigurno je divan osjećaj. Mogu da kažem ono što sad možda i bolje osjećam, jer sam sada, kažem, u svojoj zemlji. Osvojili smo, ja se nadam, prvi trofej u nizu. Eto, neka bude to početak neke naše zajedničke uspješne karijere. Eto, kažem, dobro je počelo. Nadam se da će se još bolje završiti. Eto, nadam se još nekom trofeju Lige šampiona. Sigurno svaki trofej je nešto posebno. Eto, ovo je stvarno posebno pred ovom publikom, pred ovim navijačima. Sigurno je jedan divan osjećaj. Hvala vam, Katarina. Hvala vama. Dakle, čućemo prve utiske i od Marije Jovanović. Marija, večeras veoma jaka odbrana na vama, ali ipak stigli ste do trofeja. Puno želje istrati. Ja bih na dodjelu. Ajde na dodjelu. Okej. Marija je kapiten, naravno, i mora da bude prva u redu. Dijele se medalje. Bila je ona u timu prije 4 godine, ali tada nije imala minutažu i ulogu kakvu ima danas. Pored nje Jovan Karadičević, pa onda Radmila Miljanić, Majda Mehmedović, Đurđica Đurović, ona se sada preziva Mugoša, magistar ekonomije, zbog povrede nije u timu. Ana Đokić, ovo je njeno četvrto finale, 3 sa Đerom, 2 kupa IHF-a i 1 kup kupova, nije uspjela da osvoji. Sada ima trofej, ima jedan trofej, kup gradova sa napretkom iz Kruševca. Do nje Piroška Zamoranski, ona sljedeće sezone se vraća u Budimpeštu, nastavit će tamo karijeru. Pa Biljana Pavićević, i ona je skoro 2 godine van terena zbog povrede, sjajno lijevo krilo. Marino Vukčević ste vidjeli, Milena Knežević, pa onda Ivana Božović. Njena majka, Rada, bila je odličan igrač. Jelena Marković, naša juniorka. Suzana Lazović, Lidija Horvat, Katarina Bulatović. Gabriela Kindl, Ana Radović, drugi kup kupova za nju. Drugi za Sanelu Knezović. Prvi trofej s ekipom budućnosti za Draganu Pecevsku, odlično odigrala finiš sezone. Tu je i Sonja Barjaktarović, Anđela Dragutinović. I ona će biti tu naredne sezone. Vlatko Đonović je bio pomoćni trener Dragana Adžića na ovom putu do trofeja. Veliku ulogu imaju ljekarski tim, Alen Pepić i doktor Budimir Stanišić i naravno Dragan Adžić u debitantskoj sezoni osvaja trofej prvi u karijeri sa seniorskom ekipom, a Anica Đurović, čuveno desno krilo budućnosti, je sportski direktor ovog tima, Maja Vlatović je financijski direktor. Zaista veliki uspjeh u prekrasnom ambijentu, nezaboravnom ambijentu, budućnost stiže do četvrtog trofeja, treće kupa kupova. Jednom su Podgoričanke osvojile kup Evropske rukometne federacije. Čestitke zaslužuju igračice KIF-a jer su zaista priuštile ljubiteljima rukometa jedno pravo finale. Jedan odličan dvomeč. Budućnost je bila mnogo bolja u prvom meču. Imala i 8 razlike u 46. minutu, ali ovdje je bilo zaista dramatično. Podiže pehar Marija Jovanović. Tu su i konfete i sada je ugođaj potpun.